Čast mi i zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim u ime Ministarstva odbrane i Vojske Republike Srbije. Hvala vam što ste došli da sa nama danas zajedno proslavimo Dan Vojske Srbije. Ovom prilikom odajem priznanje svim našim pripadnicima koji neprekidno i samopregorno izvršavaju sve postavljene zadatke, pružaju pomoć lokalnim vlastima i stanovništvu na otklanjanju elementarnih nepogoda tamo gde je to potrebno, organizuju izvode brojne i izuzetno kompleksne vežbe na našim i stranim poligonima, prezentujući državu i narod na najbolji način. Naši pripadnici neprekidno su angažovani u kopnenoj zoni bezbednosti i na granici zajedno sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, pružajući svoj maksimalni doprinos kao nosioci zadatka u rešavanju migrantske krize. Danas sa ponosom kažemo da smo u Evropi u vrhu zemalja po brojnosti kad je reč o učešću u mirovnim misijama pod okriljem Ujedinjenih nacija i Evropske unije. Trenutno se u mirovnim misijama nalazi 328 naših pripadnika. Prisutni smo u 10 zemalja, u 11 mirovnih misija pod okriljem Ujedinjenih nacija i Evropske unije. Srbija sledi politiku vojne neutralnosti koja nam omogućava aktivnu saradnju sa svima. Pripadnici Vojske Srbije učestvuju na bilateralnoj i multilateralnoj osnovi na međunarodnim vežbama u zemlji i inostranstvu sa pripadnicima oružanih snaga svih partnerskih zemalja, sa Ruskom federacijom, Sjedinjenim američkim državama, zemljama regiona kao i vežbama u okviru NATO i partnerstva za mir. Na ovim vežbama naši pripadnici učestvuju rame uz rame sa pripadnicima oružanih snaga drugih zemalja i sa istoka i sa zapada, potvrđujući čvrsto opredeljenje naše vojne neutralnosti i naše države.